Ovo su Brodski reporteri. S vama je Marija Božić-Đimbek. Dobar vam dan. Europski dom Slavonski Brod organizirao je izbornu i radnu sjednicu parlamenta mladih grada Slavonskog Broda pod nazivom Europa u mom dvorištu. Detaljnije govori predsjednica Europskog doma Slavonski Brod Božica Sedlić. Vrijeme je za novi saziv parlamenta mladih Slavonskog Broda. Biramo mlade na 2 godine i Međunarodni dan ljudskih prava koji se obilježava 10. prosinca. Povod je za to, a povod je da se i taj dan obilježi. Drugo, treba valjano informirati građane. Europa nam je puno opipljivih tragova ostavila u našoj lokalnoj zajednici i županiji, regije i županiji po gradu i našim okolnim mjestima i onih nematerijalnih. To je prilika kad se mladi okupe da ih čuju. Na primjer iz programa Next Generation, iz programa Mehanizma oporavka i otpornosti. Što je to u posljednje vrijeme vidljivo, opipljivo i da je jasno da bi to trebalo sve služiti njima, njihovim roditeljima i šire. Pozvali smo zato predstavnike razvojnih agencija županije i grada i pojedinih institucija odgojno-obrazovnih koje su provele malo kvalitetnije projekte koji će imati sigurno dugoročnije utjecaje na učenike, njihove roditelje, na cijelu zajednicu. Studentica psihologije na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, Lucija Opačak, ispričala je svoje iskustvo u sklopu projekta Discover EU. Riječ je o iskustvu Discover EU, dakle u sklopu Interraila je Erasmus Plus program, Europska unija raspisuje karte za vlak koje se dijele 18-godišnjacima da imaju priliku proputovati Europu, kulturno se malo obogatiti, upoznat neke ljude iz drugih zemalja. Konkretno ja sam onda išla, dakle besplatno vam je karta za vlak, ostale stvari imate u pravilu putem europske kartice s popustom u Veliku Britaniju, jer tamo je sve skupo inače, tako da smo htjeli besplatnu kartu iskoristiti za kartu koja vrijedi dosta. I proputovala sam s prijateljicom, dakle, York, London, Edinburgh, Oxford, Cambridge, Bath i tako, Britanija 10 dana. Bile smo u hostelu, to je bilo jako zanimljivo iskustvo, jer je dosta zapravo bilo studenata iz cijele Europe, tako da smo onda skužili da to nije samo na Hrvatskoj stalo i da dosta Evropljana zapravo žele sudjelovati u ovakvim inicijativama. A u sklopu parlamenta mladih grada Slavonskog Broda održana su zanimljiva predavanja o različitim temama, kao što su opipljivi europski utjecaj u lokalnoj zajednici, te su predstavljeni najnoviji projekti Euroclasses, medicinski potvrđeno i anketno istraživanje provedeno u okviru projekta Vote for Democracy Ambassadors. Toliko u Brodskim reporterima.